Lijep pozdrav, ovaj put u Dnevniku D. Gost Bosansko-Hercegovorski redatelj Haris Pašović. Međunarodno cijenjeni redatelj brojnih predstava koji su postali teatarski klasici, direktor i osnivač festivala, promotor univerzalnih društvenih vrijednosti, kritičar društvenih anomalija kojim smo okruženi u vremenu u kojem živimo i koji se protiv njih bori i riječju i kulturom. Gospodine... Pašoviću, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, Nikolina. Hvala na pozivu. Molim lijepo. E sad, pitanje koje ću vam postaviti prvo namiče se samo po sebi, ali zahtjeva i malo duži uvod. Dakle, svjedoti smo zaista potresnog saznanja koje je alarmiralo kompletnu javnost. Riječ je o slučaju koji je otkriven po završetku predstave Beogradskog dramskog pozorišta Tiho Tiše, a koja je izvedena prije nekih desetak dana upravo u sklopu šestog Sarajevo Festa. Uh, razgovor u Pliričar nakon predstave o vršnjačkom nasilju ohrabrio je, čuli smo to jednog mladića, da iznese svoju priču o seksualnom zoslavljanju. On je kazao da je njegov zoslavljač bio poznati glumac Moamer Kasumović. Nakon toga i potvrde iz tužiteljstva da je Kasumović osuđen još 2001. godine za seksualno zoslavljanje, to je bludničenje nad maloljetnikom, za koje se uspostavilo da u stvari i nije taj mladić. Krenula se dakle, brojne reakcije. Gospodin Pašoviću, kako ste vi doživjeli cijeli ovaj slučaj? Pitan vas i kao čovjeka, i umjetnika, i na koncu Kasumović je i kolega, i, i kao direktor festivala, na kojem se, evo, nekako spontano i zbog samog odabira repertoara vesilo da se ovaj mladić smogne hrabrosti, prizna i da se alarmira cijela javnost. Pa, Ja sam, kao i sve moje kolege, potpuno šokiran i mi smo izgađeni i prestravljeni zapravo onim što smo čuli. Ja mislim da je najvažnije da svi zajedno kao društvo izrazimo solidarnost sa žrtvama i da izrazimo zahvalnost ovom mladom čovjeku koji je ustao nakon predstave i koji je rekao, molim vas, ja imam nešto da kažem. Ja sam bio na predstavi, ja sam htio da snimim to što govori. Nisam znao šta će reći, ali bilo mi je neobično da neko zaustavlja sad publiku da nešto kaže. On je rekao, molim vas, nemojte da snimate, ja nisam. I onda je on vrlo potresen, vrlo uzbuđen uz ohrabrivanje glumaca i publike rekao, ime svoga zlostavljača i rekao da postoji sudska presuda. U tom trenutku se nije bilo jasno da je Kasumović zapravo da, govori, da se govore o dvije žrtve Kasumovića. Vi ste rekli, moj kolega, on iskreno rečeno nije neki moj kolega, ja, nis, ja sam njega vrlo uh, površno poznavao, ja nisam radio s njim i uh, on je bio u televiziji, bio je dosta u komercijalnim projektima u kojima ja nisam bio uključen, uh, ali naravno znao sam ko je. Uh, ja sam tu predstavu pozvao uh, uh, na festival Iako ona je ona već bila u Sarajevu negdje u maju, krajem maja, početkom juna, igrana je u Kamernom teatru i tada sam vidio da je to izvanredna predstava koju je režirala Ana Janković, koju je uradila jedna grupa mladih ljudi iz Beograda, fantastičnih glumaca i čitav tim oko, oko ove mlade rediteljke. Međutim, 70% publike je i sa te predstave u Sarajevu izašlo tada. Ja sam bio zapanjen. Mislim, to je stvarno, vidio sam da se radi o izvrstnoj predstavi koja tretira jednu tako važnu temu. E, što je razlog zašto su tada izašli, a ovaj put ostali i ovaj put se dogodilo to o, o čemu smo pričali, o čemu govorimo ovih dana i alarmu javnosti? Pa, teško je to tačno mm -hmm. reći, ali ja mislim da je prvi, prvi put taj izlazak nekako bio zatvaranja očiju pred jednim problemom, za koji se evo ispostavlja da je prisutan. A s druge strane, mi smo obezbijedili malo, mi smo pripremili publiku kakva je to predstava. Nekako smo imali bolji ambijent na Sarajevo Festu za tu predstavu. I nakon toga je pokrenula se i medijska priča i mnogo reakcija kada je sud potvrdio tu činjenicu, to je bilo onda jasno da, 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 je, da je taj mladi čovjek napravio jednu vrlo veliku stvar, da je zaštitio Bog zna koliko djece i da je u, zapravo to rezultiralo ukidanjem Uh, svih uh, emisija i serija u kojom je... Produkcije skidanja s programu. Tako u kojome, kao smo igrao, a koje su prikazivale od Slovenije do Makedonije. Mislim, on je bio vrlo omiljen u tim serijama. Jeste li u tom smislu... Uh, jesu li reakcije kolega iz branše Sveta teatra, filma, produkcije bile primirene? Uh, što je njihova dužnost i jesu li je obavili? Pa ja mislim da jednim dijelom jesu, jednim dijelom nisu. Ja. Jedan broj uh, ljudi, interesantno najviše onih koji nisu radili s njim, se odmah javio i Jasmila Žbanić, i Adnan Lugonić, i Dinom uh, Mustafić, i Maja Salkić i, i tako, jedan broj ljudi koji ga je dobro poznavao, imao je, imao je neku uh, uh, teškoću prosto da, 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 da spozna tu činjenicu, Pa se javila Mona Muratović koja je bila i njegova prijateljica, koja je bila u potpunom šoku od svega. A e, tek kasnije su počele i dosta stigljivo da se javljaju produkcije koje su s njim, radile s njim. I ja iskreno mislim da sve produkcije koje su radile s njim i e, svi oni koji su pravili te velike mega projekte, da oni nekako imaju obavezu da Da, da se jave. Možete reći da u stvari, kada su pitanje produkcije i sva ta eventualna zarada, gubitak financijski koji je također ovaj slučaj izazvao ili se naprosto te serije, ti filmovi moraju skidati, prekidati njihovo snimanje, zatvaraju se i teatri čak koji, kojim je on bio osnivač. U Crnoj gori, ja. Najmanje što mogu je u stvari prekinuti suradnju s njim? Pa oni jesu, vi, svi su prekinuli ovaj, saradnju sa njim i to je i, i ljudski i, i profesionalno. A znate šta, Te, sva ta šteta, bez obzira kolika ona, je nemjerljiva, nemjerljivo mala u odnosu na štetu koja je nanesena uh, tim mladim žrtvama koje će nositi taj, tu, tu, tu traumu zahiljera. čitavog života. Ovogodišnji šesti Sarajevo fest u sklopu kojeg je izvedena i predstava dakle, tiho tiše koja je rezultirala da uh, jedan momak iz publike koji je bio žrtva glumca Momera Kasumovića progovori i kaže uh, o svom iskustvu, do kraja je bio posvećen upravo važnim intimnim društvenim sociološkim temama, što nekako i jeste, čini mi se da ste tako i vidjeli kao zadatak ovog festa. Uh, Danas o tim temama često šutimo, još uvijek su tabu teme, guraju se po tepih, a žrtve brojimo svakodnevno. Dakle, reč je i o diskriminaciji na spolnoj, rasnoj, nacionalnoj osnovi, e, maltretiranju, zlostavljanju žrtava, e, branjenju prava na slobodu govora, izražavanja i mišljenja. E, jesmo li na ove teme dovoljno glasni i koliko glasni da možemo mijenjati upravo te prisutne animalije? Ili još uvijek nismo spremni kao društvo za to? Ja mislim da nismo dovoljno glasni, a još gore nismo dovoljno efikasni. Znači, i kad se progovori o nekoj od tih tema, to nekako iscuri bez rezultata. Ja i svi mi na Sarajevo festu, mi smatramo da je doprinjelo to što smo mi pozvali tu predstavu tiho tiše. Mi nismo znali šta će se dogoditi, ali smo mi znali da je to važna tema o kojoj treba da se govori, a naš festival upravo ima fokus na te teme, ne na neke spoljne činioce, nego na teme. I evo, to je rezultiralo u jednoj društvenoj akciji, u jednoj povećanoj svijesti i roditelja, i djece, i društva, nastavnika, društva u cijelini, konačno gašenju svih tih emisija. Znači, ima neku posljedicu to što smo uradili. Mi smo imali i druge teme. Mi smo imali temu uh, koja je bila u forumu, suočavanje sa budućnošću koju je vodio uh, uh, Srđan Blagovčanin. To je bila isto izvanredna tema koja je govorila koje su posljedice toga uh, svih, svih problema u obrazovanju gdje je uh, jedan od učesnika, uh, Nedim Krajišnik, rekao da je tamna mrlja kantona obrazovanje. Uh, tako da su to isto alarmantne stvari. Znate, imali smo ovu veliku novinarku u Tursku, Sedef Kabaš, koja je govorila o slobodi govora i izražavanja, pogotovo u odnosu na autoritarne režime i o tome da je ona osuđena na zatvorsku kaznu zbog citiranja jedne narodne poslovice. I imali smo forum koji se zove Sekularna država, što je bila i tema festivala, gdje su naši veliki profesori govorili o sekularnosti. Zašto ste odabrali upravo temu sekularna država? Kakva je Bosna i Hercegovina država? Je li sekularna? To je vrlo teško pitanje. Na, na, na papiru ona jeste to, a da li, da li je ona de facto to, to moramo da otvorimo kao temu da svi zajedno u jednom dialogu to procijenimo. Jer ako religija ima toliko upliva u državu, kao u Republici Srpskoj, gdje, na, na primjer, sveštenici o, o, osvešćuju javne ustanove, kao što su obdaništa ili škole kad se naprave, ili zgradu vlad, vlade, čak i tako dalje. Ako u Hercegovini na nekom događaju otvaranja pošte je također sveštenik to posvetio tu poštu. Ako u kantonu Sarajevo se skraćuju časovi zbog Ramazana u osnovnim školama i to su samo neki od primjera gdje mi vidimo da religija jako puno ulazi u domen države a sekularizam nije ateizam. Sekularizam je samo razdvajanje poslova države od duhovne svere u kojoj spada i religija, i ateizam, i neki drugi oblici duhovnosti i koji već imaju, na primjer, religija već ima vrlo veliki privilegovan položaj u društvu. U tom, u tom smislu su i odgovornosti religije ne da zadire u domen države, nego da pomogne društvu da ono ozdravi. Vi, evo, imamo podatak da u zadnjih pet godina u Bosni i Hercegovini ljudi su potrošili 8 milijardi maraka u kockarnicama. Uh -huh. To je nešto što je jedan užasan podatak u kojem svi faktori u društvu treba da reaguju, a religija za svojim velikim uticajem, na primjer, može da utiče na to. To je jedan od... od, od Kako biste, od... gospodine Pašoviću, generalno opisali današnje stranje društva u Bosni i Hercegovini, pa i kroz tu društvenu, ali i političku prizmu? Znate šta, mi smo u vrlo ozbiljnoj uh -huh. situaciji. Ne iz ovih razloga što političari upotrebljavaju dnevno političke svrhe ili, ili ne znam, zbog izbornim trkama i tako dalje, nego zbog toga što je ova evropska statistika utvrdila da mi imamo najmanji broj obrazov, visoko obrazovanih stanovnika. Da nam imamo jedan užasno veliki broj, radi se o desetinama hiljada ljub, mladih ljudi, profesionalaca koji odlaze zauvijek iz zemlje svake godine. Imamo um, um, epidemiju femicida. Imamo razne probleme koje mi ne tretiramo. A znate, nekako taj, taj, taj utisak da smo mi kao jako moralni se stvara time da mi sad imamo tri fas, festivala koja se bave isključivo ili centralno Palestinom. Ja, naravno, kao i vi, kao i svako normalan, izražava solidarnost sa patnjama Palestinaca. A da li mi trebamo baš tri festivala u kontinuitetu koji se bave samo tom temom, a imamo uh, uh, epidemiju morbila uh, zbog uh, uh, zatucanosti ljudi koji neće da vakcini, vakcinišu svoju djecu. Znači, Mi imamo svoje teme koje moramo da kandidujemo u javnom prostoru i da napravimo dialog koji će pomoći našoj djeci, našim ženama, našim muškarcima, ljudima koji mi svi živimo. Šta vidite kao uzrok? Zašto se to nadešava? Pa zato što, kako da vam kažem, Lakše je biti moralan tako što ćeš na jedan na, abstraktan način izražavati podršku uh, ugroženim uh, ne, palestincima u slučaju, za razliku, na primjer, od ugroženih Ukrajinaca za koje ne vidim toliko podrške, koje ja evo, ovom, prilikom, ovom prilikom podržavam i Ukrajince koji već dvije godine uh, uh, trpe rusku agresiju. Znači, uh, mi imamo jedan, jedan društvenu, jednu... Pa ne znam kako da to nazovem, koliko javnosti, inverziju. Koliko su javnosti i politika svakodnevni život spreman na kritičko razmišljanje. Koliko to dopire do nas? Nije mnogo. Zato što se stvorio utisak, stvara se jedan utisak da ako govoriš kritički, da si ti neprijatelj, da si izdajca i tako dalje. Posle ovoga večerašnjeg mog, ovaj razgovora sa vama, ja ću imati sigurno puno negativnih komentara koji će dolaziti mi ili, ću, ili će e, e, pisati neko protiv mene, da sam ja protiv muslimana i tako dalje, što je mislim, prvo, besmislica, a drugo, um, svi ti negativni... Ja mogu da, da razumijem ako se neko naljuti uh, na, na to što ja govorim, ali isto tako uh, imam pravo da kažem svoje mišljenje i ja prihvatam da neko drugi misli drugačije, pa i to da se naljuti na mene. Ali uh, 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 ljudi se boje da kažu svoje mišljenje i to je nešto što je vrlo veliki problem. Ljudi se boje uh, u Sarajevu ljudi se boje, u Mostaru ljudi se boje, u Banja Luci, u malim mjestima ljudi se boje. Politika mora da stvori ambijent u kojem se ljudi ne boje da govore. A mislim da politika stvara ambijent u kojem se ljudi boje da govore. U kakvom ambijentu rade umjetnici? U kakvom ambijentu rade kulturnjaci? U kakvom ambijentu vi radite? Diktira li politik, politika repertoara? Znate kako, meni je stvarno teško govoriti, na primjer, za Mostar ili za Banja Luku, jer ja, nažalost, nemam puno informacija o tome kako oni rade. Ja sam vidio da je postojala neka vrlo zrela i dobra reakcija, pametna reakcija nekoliko ljudi iz Narodnog pozorišta Republike Srpske kad je bio neki slučaj sa ovim pozorištem Sartrom. To je bilo ohrabrujuće. Što se tiče kantona Sarajevo i ovo okruženje koje ja poznam, ja moram reći da nemamo mi politički pritisak koliko ja mogu da vidim kad je u pitanju repertoar šta ćemo igrati, kad ćemo igrati, meni niko nije rekao napravi ovakav festival, nemoj napraviti takav i tako dalje. Mi imamo jednu drugu vrstu da kažemo ili autocenzure, a s druge strane imamo neke rukovodioce kulturnih institucija koji guraju neku svoju agendu ili s druge strane koji guraju čitav taj projekat u nešto komercijalno što onda mediji prihvate. Pazite, bilo je na filmskom festivalu, na Sarajevo film festivalu, bilo nekih izvanrednih filmova koji su pokretali neke vrlo važne teme o kojima evo i mi, mi ih pominjemo danas, a koje, koje su mogle da postanu društvene teme. Ali cijeli fokus je bio na to koje je bio u kakvoj haljini i čitao nekako deset dana se pretvori U, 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 u priču o haljinama. A imamo tamo sto filmova od kojih sigurno 30 ima neku strašno va, veliku važnost za nas. U tom smislu mislim da je važno kako se fokusira. Mi smo rekli mi nećemo taj glamur, mi hoćemo na Sarajevo festu teme, mi hoćemo fokus. To je također značilo da ću ja podnijeti neki teret, da će mene ovaj, napadati ljudi koji se ne slažu sa mnom. To je dio mog javnog posla, ja to ne mogu spriječiti, a evo kažem, ni ne želim da spriječim, ljudi imaju pravo da govore što, što ono što misle, ali s druge strane imam veliku podršku i naš festival ima veliku podršku i publike, ali i ljudi koji ja srećem ili koji mi se javljaju i koji su bili nekako željni otvorenog dijaloga koji je bio zamro u proteklim godinama, a sad sa Sarajevo Festom on je stvarno oživio i donio evo, neke dobre rezultate, a nadam se da će donijeti još neke dobre. I sad to je segment uh, političkog utjecaja o kojem ste govorili, imali ga ili nema. Što je sa onim financijskim? Često vidimo prepirke pa između kulturnjaka samih vezano za finansiranje filmova, institucija. Neke se finansiraju, neke ne. Odabiru filmova koji će biti financirani produkcija. Koliko toga ima? Pa ima puno. Ja mislim da toga ima puno. Kad je u pitanju film, ja mislim da da je prostor neki haos koji ja ni, ni ne mogu da počnem da, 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 ra, da razmatram. Ali, e, kad ste to već pomenuli, O, mislim da je, da je ministrica za e, kulturu e, Federacije e, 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 Bosne i Hercegovine, Sanja Vlajsavljević, napravila raspodjelu novca na takav način da je ona zapravo e, demontirala jedan multikulturalni prostor u Bosni i Hercegovini, etnicizirala tu podjelu, a recimo ovakvim kritičkim festivalima ili multikulturalnim U našem slučaju mi smo dobili 4000, što je, mislim, stvarno jedan minimalan iznos za koji mi ne možemo naravno ništa da uradimo. E, tako da je absurdno da nas finansira više Uh, Njemačka nego naša zemlja. Mislim, imamo mi podršku kantona i, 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 i grada Sarajeva, uh, ali um, u ste. Moguće je preko finansijskih, u uh, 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 financijskih finansijskih sredstava uticati na um, uh, uh, to da neki ljudi malo, kako da, kako da kažem, da, da spuste loptu, da ušute. Ali s druge strane, vi imate budžetske institucije. Sarajevo Fest nije budžetska institucija. Nas, mi, učest, budžet budžet naša, na, naša potraživanja iz budžeta su oko 23% na našeg ukupnog budžeta. Ali imate budžetske institucije čije su 100% na budžetu To su većina institucija i one, to ne zavisi da li će im ministrica dati ili neće dati neka sredstva. Oni uvijek imaju zagarantovana sredstva. E to je ono o čemu vi govorite, da onda oni moraju da povuku to. U nekim slučajima povuku, a u nekim slučajima, Boga mi, ne povuku. E, za kraj, koja bi bila vaša poruka javnosti u kontekstu svega ovoga što smo večeras pričali? Ja mislim da prije svega treba da budemo svi ohrabreni da kritičkim govorom, da istinom, da dialogom možemo da unaprijedimo okolinu u kojoj živimo, naše društvo i naše živote. Da ne treba da se plašimo, niti treba da se ljutimo na nekoga koji ima drugačije mišljenje. Mi živimo u jednoj zemlji velikih različitosti. I te različitosti su bogatstvo, a ne problem. I te, različito, te različitosti mi treba da međusobno iskomuniciramo. I ja mislim da mi možemo od ove zemlje da napravimo jednu uzbudljivu zemlju u kojoj će ljudi živjeti lijepo i imati jedan pristojan život a zato nam treba samo malo više hrabrosti i više slobode i nekog prepoznavanja. Mi smo jedan narod, mi govorimo isti jezik i bez obzira što iz političkih razloga se to nekako zamagljuje, mi svi jedne druge je razumijemo i mi svi jedemo istu hranu, imamo isti humor i e, mi normalno treba da poštujemo razlike, ali, evo, ako imam minut, ja sam, bili su gosti iz, iz nekoliko evropskih zemalja na sarajevo Ja sam ih odveo i u sinagogu, i u Begovu džamiju, i u staru pravoslavnu crkvu i bili smo u crkvi Svetog Ante kod Framarinka Pejča i u samostanu. On je toliko divno govorio o Sarajevu. Svaki put kad ja, kad ja idem gore i kad vodim ljude, on toliko divno govori o Sarajevu. On govori o, e, toliko srčano i sa toliko ljubavi o Sarajevu da nekako svi moji gosti se potpuno rastope, izgube se koliko je to divno. Isto je tako u bilo, na bilo kojem od ovih mjesta koje sam pomenuo. Mi živimo u gradu koji je sazdan od našeg zajedništva. I to je naše najveće bogatstvo. Dožive u stvari Sarajevo kako treba biti. Hvala vam lijepo što ste bili u Gozdnevnika.de. Poštovni gledatelji, Gozdnevnika.de bio je Haris Pašović. Ne menjajte kanal, ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenje.